Ministarstvo unutrašnjih poslova će u skladu sa zakonima o crnogorskom državljanstvu i o upravnom postupku provjeriti autentičnost prikupljenih dokaza u postupku za gubitak crnogorskog državljanstva gradonačelniku Kotora Vladimiru Jokiću i preduzeti druge zakonske radnje potrebne za donošenje odluke. Predsjedništvo Demokratskog fronta osudilo je pokretanje postupka za oduzimanje državljanstva gradonačelniku Kotora Vladimiru Jokiću, navodeći da ministar unutrašnjih poslova Mevludin Nuhužić zloupotrebljava tu instituciju. Institut Dr. Simo Milošević u Igalu bilježi rekordnu posjetu u odnosu na proteklih nekoliko godina sa ostvarenih 126,5 hiljada noćenja, što je 9,5 hiljada više nego prošle godine. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom ostvarilo je do sredine avgusta prihod od 6,18 miliona eura, saopštio je direktor te institucije Predrag Jelušić i dodao da je do sada malo više od 3 miliona uplaćeno primorskim opštinama. Američka novinska agencija Associated Press objavila je danas da je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić pozvao na kompromis povodom Kosova. Dačić je u autorskom tekstu objavljenom danas u Večernjim novostima predložio razgraničenje na Kosovu između pretežno albanskog i pretežno srpskog dijela. On je istakao da bi to predstavljalo trajno rješenje srpsko-albanskog sukoba, a do njega se može doći samo dogovorom Srba i Albanaca, gdje će svako ponešto da dobije i izgubi. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet protiv lidera SDA Bakira Izetbegovića i pravnog stručnjaka Sakiba Softića, ali nije pokrenulo istragu. Iz tužilaštva je saopšteno da je predmet formiran na osnovu dostavljene prijave i da se rade određene provjere. Washington bi mogao da ograniči kretanje ruskih diplomata u Sjedinjenim Američkim Državama i pooštri proceduru notifikacije kao odgovor na akcije Rusije o diplomatama i diplomatskoj imovini. To piše list Izvestija, pozivajući se na diplomatske izvore, i dodaje da se radi o skraćenju radijusa kretanja ruskih diplomata i tehničkog osoblja ambasada i konzulata sa sadašnjih 40 na 16 do 24 kilometra.